Farmacija je humana i društveno značajna zdravstvena delatnost koja doprinosi zaštiti i unapređenju zdravlja stanovništva i prevenciji bolesti. Ona predstavlja zdravstvenu profesiju koja ima zadatak da obezbedi sigurnu, efektivnu i racionalnu upotrebu lekova i kao takva igra vitalnu ulogu u obezbeđivanju zdravstvene zaštite širom sveta. Alan i Tučak, oni su od 13. veka statusni simbol apotekara, najčešće su bili od bronze, gvožđa, olova, metala, a danas su keramički. Farmaceuti su visoko obrazovani i obučeni zdravstveni radnici koji obavljaju različite poslove radi obezbeđivanja optimalnih rezultata u lečenju svojih pacijenata. Naziv apotekar od 1600. do 1800. odnosilo se na osobe koje prodaje lekove bez pripreme lekova. U 18. veku se uvodi dozvola za rad i proširuje se rad na pripremi lekova. Začeći medicine i farmacije nalaze se kod svih starih potomskih kultura koje su se razvile u dolinama velikih reka, na istoku u Kini, oko 5000 godina pre nove ere, u Indiji pre 4000 godine prve bolnice, u Mesopotamiji prve apoteke u jednoj ulici, gde su postojali mnogo značajni predmeti i pojmovi, ime apoteka i ulica sa apotekama, dvokraka vaga, apotekarski teglovi i recepti na biljnim pločicama i kao simbol zdravlja zmija oko štapa. Medicina i farmacija su povezane u jedno zanimanje, lekar-apotekar. Lekari uživaju u monopolu dijagnostifikovanja i propisivanja terapije bez lekova, a farmaceuti u izradi i izdavanju lekova. U 13. veku saleritskim ediktom razdvojeni su na farmaciju i medicinu. Sada nešto u islamskoj farmaciji. Prve apoteke otvorili su muslimanski farmaceuti u Bagdadu 745. godine. Napredak koji su ostvarili muslimanski hemičari u botanici i hemiji omogućio islamskim lekarima razvoj farmakologije. Al-Biruni je napisao jednu od najvažnijih islamskih farmakopeja pod nazivom Knjiga lekova, gde je dao detaljne podatke o osobinama lekova i istakao značaj farmacije kao i ulogu i dužnosti farmaceuta. Farmacija, to je nauka koju su utemeljili muslimani. Učenik Razi je prvi koristio živu za sastavljanje krema, a ovo istraživanje je primenjivao na majmu. Doktori su travu i opijum koristili za anesteziju, seme kafe kao lek za srce, a plod kafe kao lek za upalu krajnika. Kineska farmacija. Farmacija u Kini ima drevne korene i razvila se iz kineske alhemije. Shenong, on je prvi koji je testirao stotine biljaka da bi proverio njihova lekovita svojstva i time je započelo razvoj tradicionalne kineske medicine. Najpoznatije delo koje se prepisuje Shenongu su klasične biljke božanskog ratara. Ovo delo smatra se prvom kineskom farmakopejom i uključuje 365 lekova dobijenih iz minerala, biljaka i životinja. I japanska farmacija. U drevnom Japanu su osobe analogni današnjih farmaceuta bile visoko poštovane. Farmaceuti su bili vrednovani od ostalih zdravstvenih radnika, uključujući lekare, pa čak i lične kraljeve lekara. Ovako. Apoteka je radno mesto većine farmaceuta. Apoteka se sastoji od dela za prodaju, skladištenje i magistralnu izradu lekova, a danas sve češće imaju poseban deo za konsultaciju sa pacijentima. S druge strane, većina apoteka je danas proširila svoj asortiman sa lekova na kozmetiku, dijetetske proizvode, zdravu hranu i slične proizvode. Uloga apotekara u zdravstvenoj zaštiti. Racionalna upotreba lekova, savjetodavna uloga, savjetovanje u ishrani, savjetovanje trudnica i dece, savjetovanje o planiranju porodice, o alkoholizmu, narkomaniji i odricanju od pušenja. U nekim apotekama, sem izdavanja gotovih lekova, postoji i mogućnost izrade istih. Galenska izrada u okviru apoteke i za pojedinačnog pacijenta se naziva magistralna izrada lekova. Tu imamo primjer, ako proizvođač prodaje svoj lek samo u obliku tableta, a pacijent ima problem sa gutanjem, to može da se izradi u nekom drugom obliku. Prednost galenske farmacije je prilagođavanje lekovitih sredstva individualnim potrebama pacijenta. Sad, pored javnih apoteka imamo i bolničke apoteke koje se nalaze u sklopu bolnica. Prva bolnička apoteka je formirana 1961. godine.
Farmaceuti u bolničkim apotekama imaju kompleksnije zadatke koji se odnose na lekove za kliničko lečenje. Bolničke apoteke skladište veće količine lekova nego javne apoteke, a bolnički farmaceuti izrađuju sterilne farmaceutske oblike, uključujući preparate za totalnu parenteralnu ishranu i drugi preparate za intravensku primjenu. Sad nešto o kliničkoj farmaciji. U svetskoj praksi ova struka se pojavila 1971. godine. Klinička farmacija povezuje farmaciju kao nauku o lekova i farmakoterapiji koja ima za predmet uzajamno dejstvo lekova u organizmu čoveka. Klinički farmaceut tesno sarađuje sa lekarima i drugim zdravstvenim radnicima i sastavni je deo integralnog pristupa brizi o pacijentima. Klinički farmaceut ima širok spektar poslova koje može obavljati u raznovrsnim oblastima kao što su onkologija, neurologija, kardiologija. Takođe ima bitnu i dinamičnu ulogu u programu imunizacije, u pedijatrijskoj praksi, transplantaciji i infektivnim bolestima. Klinički farmaceut može raditi i u domovima za stare ili pri domu zdravlja kao deo tima za kućnu negu ili kao informator o leku. Konsultantska farmacija se fokusira na prilagođavanje režima doziranja umesto na samo izdavanje lekova. Konsultantski farmaceuti mahom rade u domovima za stare, ali ih je sve više i u drugim institucijama. Ta tesna saradnja i farmaceuta i lekara, mi se nadamo da je to nešto u budućnosti što će zaživjeti i na čemu treba raditi i ja mislim da to ove mlade generacije treba to da znaju i da se oni koji se budu bavili tom strukom da pokušaju da se za to izbore i da rade na tome. Znači na stalnom unapređenju struke, jer videli smo šta sve zapravo ta struka podrazumeva. Ali to tako ne bi trebalo da se radi, baš zato smo i hteli da skrenemo pažnju u stvari šta sve farmaceut i treba, odnosno to bi trebalo da bude jedan timski rad.